Istorijski čas o ustanku u Srbiji 1941. godine održao je profesor istorije i direktor Narodnog muzeja u Vranju Slađan Ivanović. Drugi svetski rat predstavlja jedan od najznačajnijih događaja u istoriji od gotovo svih koje je čovek izazvao. I danas, 71 godinu kasnije, sa ideološkog aspekta o njegovim uzrocima postoji daleko manji istorijski konsenzus nego o uzrocima drugih oruženih sukoba u 20. veku. Nesumnjivo je da je ustanak u Srbiji jedan od najvažnijih događaja u novijoj istoriji Srbije. Međutim, svi veliki događaji, pa i oni mali, imaju svoje korene u prošlosti. Odnosno, da pogledamo taj neki istorijski milje, odnosno vreme u kome vreme neposrednog dešavanja tih događaja. Ja bih naravno počeo od kraja Prvog svjetskog rata. Tačnije 11. novembra 1918. godine nemačkim potpisivanjem primirja u Prvom svjetskom ratu završen je u stvari taj rat. Sudbina Evrope i sveta odlučivala se u jednom dvorcu Versaju kraj Pariza, a u suštini taj Versajski mirovni ugovor koji je trajao čitave 1919. godine, tačnije od 18. januara pa sve do kraja novembra te godine, nije rešio mnoge probleme koje su u suštini dovele do izbijanja Prvog svjetskog rata. Predavanje je upotpunjeno izložbom fotografija Subnora Vranja u maloj sali galerije muzeja. Postavka dokumentovano govori o periodu Drugog svjetskog rata u zemlji, ali i Vranju. Fotografije su vlasništvo muzeja, a postavku je priredio gradski odbor Subnora. Na svečanosti su uručene zahvalnice pojedincima i kolektivima koji su doprineli afirmaciji ovog udruženja. Među nagrađenima je i Dragana Stanisavljević, novinar naše medijske kuće. Predstavnici Subnora danas su povodom julskih praznika organizovali akciju dobrovoljnog davanja krvi.